Više od 80% preduzeća u Srbiji pripada malim i srednjim preduzećima, ali po prometu ona mnogo zaostaju u odnosu na taj sektor u drugim zemljama. Kako bi se ova oblast privrede razvijala, nisu dovoljna samo finansijska sredstva, već i institucionalno organizovanje preduzeća. Podršku u razvoju preduzeća putem savremenih tehnologija i trendova u poslovanju u buduće će pružati regionalna asocijacija malih i srednjih preduzeća centralne Srbije, čije je sedište u Kragujevcu. U narednom periodu i dalje planiramo organizaciju obuka okruglih stolova, pruženje konsultantskih savjetodavnih usluga našim članovima. Pored toga, u saradnji sa našim partnerima obezbedili smo znači, i povoljne obuke, određene popuste za članove koji mogu da iskoriste. Ukoliko im je potrebno, primjer, sa Radničkim univerzitetom u Kragujevcu smo potpisali ugovore sa radnjih, gde naši članovi imaju popust na njihove usluge i na sve obuke koje oni organizuju. Podrška regionalnoj asocijaciji koja je osnovana pre dva meseca pružila je Srpska asocijacija malih i srednjih preduzeća. Ova organizacija svojim članovima pruža savete, olakšava im pristup novčanim sredstvima i povezuje ih sa drugim preduzećima u Srbiji i inostranstvu već 14 godina. Za ovih 14 godina postignuti su određeni rezultati. Mislim da od ove godine krećemo možda u malo agresivniju kampanju prilaska većem broju preduzeća. Do sada je to većinom bio manji broj preduzeća koji su se trudili da na neki način preko nas izađu u Evropu. Pošto je Srpska asocijacija malih i srednjih preduzeća jedina domaća asocijacija koja je članica evropskih i svetskih organizacija ovog tipa. Na okruglom stolu koji je regionalna asocijacija organizovala uz pomoć gradske uprave, naglašeno je i da lokalna samouprava godinama unazad daje svoj doprinos razvoju malih i srednjih preduzeća. Grad Kragujevac, kao što znate, već duži niz godina pokušava da podstakne razvoj privatnog preduzetništva, odnosno, kako vi kažete, malih i srednjih preduzeća i, naravno, opredeljivanjem određenog dela budžetskih sredstava, a ja se nadamo danas, evo, institucionalno, jer mi smo domaćini danas jednog lepog okruglog stola. Naime, u Kragujevcu se danas osniva asocijacija malih i srednjih preduzeća centralne Srbije. Kragujevac će biti sedište i to je posebno bitan segment kada su u pitanju male i srednje preduzeće, odnosno njihov razvoj u narednom periodu. Između najrazvijenijih i najmanje razvijenih opština u Srbiji je ogroman jaz, rečeno je na okruglom stolu, a razvoj malih i srednjih preduzeća može biti rešenje za ublažavanje ovih razlika. Izvesnu pomoć u tome država pruža i kroz programe Nacionalne agencije za regionalni razvoj, između ostalog namenjenih ženskom preduzetništvu i unapređenju konkurentnosti.